Doktor Jusuf Sonmez, glavni hirurg u operacijama vađenja organa na Kosovu, poznat pod nadimcima doktor Frankenštajn i doktor Stravinar, priveden je kasno sinoć u Istanbulu zbog sumnje da izvršio više desetina operacije na Kosovu u okviru međunarodne mreže za koju se veruje da je trgovala ljudskim organima. Nakon višečasovnog saslušanja kod istražnog sudije, on je pušten da se brani sa slobode. Lekar koga mediji označavaju kao doktor vampir nije se pred novinarima izjašnjavao o optužbama Euleksa, već je na svom sajtu postavio sledeću poruku. Da se predstavim, cilj mi je da saopštim svoj stav. Presuđeno mi je bez suđenja, bar hoću da saopštim istinu koju znam i podelim je sa ljudima koji žele da je pročitaju i shvate me. Jusuf Sonmez. Tokom dana hapšenje turskog hirurga Jusufa Sonmeza u Istanbulu potvrdio je i Euleks u Prištini, koji je podigao optužnicu protiv njega zbog ilegalnog presađivanja ljudskih organa u privatnoj bolnici Medicus u Prištini. Hapšenje je izvršeno na osnovu poternice koja je izdata od strane Okružnog suda u Prištini u vezi sa takozvanim slučajem Medicus. Tužilac iz Kancelarije specijalnog tužilaštva Kosova blisko sarađuje sa turskim pravosudnim organima kada su u pitanju paralelne istrage koje se vode na Kosovu i Turskoj. U ovoj fazi isuviše rano da se kaže da li će ili ne gospodin Sonmez biti izručen Kosovu, jer o tome ne odlučuje Euleks. U izveštaju Dika Martija o trgovini organima na Kosovu ne pominje se ime ovog turskog hirurga, ali se pominje istraga u klinici Medicus. Sudija Euleksa Jonathan Rattle rekao je početkom januara da su siromašnim ljudima koji su transportovani na Kosovo iz inostranstva davana lažna obećanja da će dobiti novac za svoje organe koji su potom prodavani na crnom tržištu i presađivani bogatim pacijentima. Rattle je 7. januara nastavio u Prištini saslušanje sedmoro ljudi sa Kosova, optuženih da pripadaju međunarodnoj mreži uključeni u trgovinu ljudskim organima i tada naveo da je Sonmez bio ključni hirurg u operacijama koje su obavljene na privatnoj klinici Medicus u Prištini. Sonmez je u više navrata privođen u Turskoj zbog nelegalne transplantacije organa i sumnjivih radnji, ali 2005. godine izbegao zatvor pošto je te godine stupila na snagu amnestija. Turski lekar je međutim 2008. godine u odsustvu osuđen na 8 godina zatvora, piše turska štampa.